Naredne godine bit će realizovano 19 projekata iz oblasti unapređenja geografskog informacionog sistema kroz program EU-PRO koji finansira Evropska unija. Projekte će realizovati 34 lokalne samouprave u Srbiji, među kojima je i grad Niš. Mogućnost pristupa informacijama je danas, rekao bih, jako značajna u svim sferama života, a ovo se ovim projektom pruža. Znači, puna podrška sa nivoa grada, zahvalnost vama iz Evropske unije na pruženoj mogućnosti da možemo zajedno da radimo i da danas možemo da kažemo i zajedno realizujemo projekte. Ovaj projekat o kome danas pričamo je sljedeći u nizu projekata za koji očekujemo, kao i za prethodna dva, da će da donese kvalitativni iskorak i unapredi postojeće stanje GIS-a u gradu Kragujevcu. Zato se zove nadgradnja i rekonstrukcija postojećeg stanja. U projektu su zajedno sa gradom Kragujevcem opštine Knić i Rekovac, u kojima će po prvi put biti instaliran GIS. Kroz ove projekte lokalne samouprave imaju mogućnost da unaprede svoju infrastrukturu, prostorno i urbanističko planiranje, promociju turističkih potencijala i očuvanje prirodnog i kulturnog nasljeđa. Time će lokalne samouprave moći da brzo odgovore na zahtjeve građana i investitora. Krajnji rezultat ovih projekata je veći broj investicija i novih radnih mjesta. Evropska unija ove projekte finansira sa ukupno 2 miliona evra, a program EU-PRO realizuje organizacija UNOPS. Ta sredstva su namenjena za pravljanje hardvera, softvera, nabavku kompjuterske opreme i obuku. Drago nam je da sarađujemo sa opštinama i lokalnim vlastima. GIS je veoma važan instrument koji nam omogućava prikupljanje, upravljanje i deljenje prostornih podataka. Mi čestitamo dobitnicima sredstava na inovativnosti ideja koje su prijavili u okviru konkursa, a koje se odnose na mapiranje, vodosnabdevanje ili na građevinske zone, silne inicijative koje će nam dati nove mogućnosti. Vrednost projekta koji će sprovesti grad Niš je 105.700 evra, a projekat je od strane Evropske unije podržan sa 86.200 evra.